Na Novom groblju u Beogradu danas je održan ispraćaj malog Dejana, trogodišnjeg sina glumca Srđana Žike Todorovića i njegove supruge Ane, koji je iznenada preminuo u sredu uveče. Na groblju se već oko 15 sati okupila brojna porodica pokojnog mališana, roditelji Ana i Srđan skrhani bolom, neutešni članovi obeju porodica, udovica glumca Bore Todorovića, Srđanovog oca i deda malog Dejana, brojni prijatelji, bivši fudbaler Nenad Bjeković, Srđan i Goran Đoković, Dragoljub Mićunović, kolege iz Žikine klase s akademije, Dragan Bjelogrlić, Bodan Ninković, Dragan Petrović Pele, Anica Dobra, Nataša Ninković, Branka Pujić. Porodica pokojnog mališana danas je prisustvovala ispraćaju za kremaciju, a urna sa njegovim pepelom biće položena pored njegovog dede Bore. Ispraćaj za kremaciju završen je u 16 časova.